Dobroveče. Svijet pomno prati razvoj događaja kada je u pitanju utrka za predsjednika najmoćnije države svijeta. Joe Biden ili Donald Trump? Trenutna je dilema. Trenutna jer mnogi prizivaju Bidena da se povuče, što on trenutno odbija o tome, ali i o američkoj politici u Bosni i Hercegovini i na Balkanu. Večeras razgovaramo s Mohamedom Šaćerbegovićem, bivšim ministrom vanjskih poslova i ambasadorom Bosne i Hercegovine pri UN-u. Dobro vam veče i dobrodošli u naš program. Hvala vama. Dobro veče. Ovih dana u SAD-u se vode debate o tome hoće li i treba li Joe Biden da se povuče iz kandidature za novi mandat. On sam kaže da ne odustaje, javnost podijeljena onako kako mi barem imamo informacije. Što vi kažete, kako je vaše mišljenje o ovome? Pa nije toliko važno što je moje mišljenje i što je mišljenje većinu glasača u Americi. Važno je mišljenje otprilike 1% ljudi koji će odlučiti ko će pobijeti ove izbore. I po meni, iako sam ja smatrao Joe Bidena prijateljem ličnim i Bosne i Hercegovine, smatram da sad je problem kako ta 1% vidi njega. Važno je da glasači vide jasno ko je Trump, Donald Trump, da je on opasno za Ameriku i opasno za slobodu kroz cijeli svijet. I kad donijete jednu sliku koja pokazuje gospodina Bidena kao možda nespreman za novu četvrtogodnu funkciju, onda to oduzima onu jasnu sliku, a to je da je Trump jeste problem za Ameriku, za američku slobodu i za slobodu kroz cijeli svijet. Da. Ali evo, pratili smo svi ovu debatu nedavno. Dakle, prva u historiji debata između bivšeg i trenutnog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država i ankete provedene nakon debate idu u Trumpovu korist. Što mislite, hoće li takvo stanje ostati i do samih izbora? To jeste problem, jer ako pogledamo šta je Bidenova administracija učinila uspjehe prema ono šta je Trumpova administracija donijela, Biden bi trebao da pobjedi veoma lako. Ali znamo da imamo dva problema u Americi. Jedan je možda uvijek tu bio, ali sad se pokazuje veoma jasno. A to je neka vrsta, da kažem, nacionalizma, što sada mnogi ljudi otvoreno hoće da zovu kršćanski nacionalizam. Da. I oni će podržavati gospodina Trumpa kako god, jer oni smatraju da je on način da oni dođu na vlast. I kad dođu na vlast, nemaju namjeru da napuste tu vlast. Ali drugi jeste taj problem, što nije baš jasno je li predsjednik Biden spreman za novi mandat. Po meni, ja mislim, nije važno li toliko je li on spreman. Važno je da ima ljude oko sebe koji će biti tu spremni da sve implementiraju ono što je potrebno da se Amerika odbrani, da bude uspješna ekonomski, da bude država koja vodi slobodni svijet. Ali, kako opet da ponovim, 1% glasača možda to neće baš jasno vidjeti. I zato imamo sada situaciju koja je veoma nejasna. Nejasna i dok je nejasna, sada i u buduće. I to je jedan od tih problema, ne samo što bi se desilo sljedeći 4 godina, nego što će se desiti prije izbora. Ime Kamala Harris se spominje kao ime koje bi moglo da zamijeni Bidena ukoliko bi on odustao od kandidature. Šta vi mislite, je li realno tako nešto očekivati i koliko je to dobro uopće? Pa, prvo, jeste realno. Ona se je pokazala spremna. Drugo, možda jeste vrijeme da Amerika ima ženu koja će biti predsjednik. Vidimo, skoro sve druge demokratske zemlje su bile u takvoj situaciji. Mnoge islamske zemlje kao Pakistan i Turska su imale ženu na vrhu. Ali u Americi ima problem da neki dio glasača gledaju na ženu kao
nespremna, možda nedovoljno mačo, šta ja znam. Da, da. Sigurno nije na nivou intelektualizma ili da bude neko koja ima jasnu viziju gdje treba zemlja da ide. Ali ima neki dio čak i među tim kršćanskim nacionalistima koji gleda isto kao neki, da kažem, fundamentalni muslimani, da ne treba žena da bude vođa države. Zato pitanje je kad bi opet žena imala mogućnost da vodi. Kad se govori, recimo, gospodinu Trumpu, on sada gleda na svog potpredsjednika kao neko koji je veoma sličan njemu, muškarac i bijel. Da, da, da. Gospodine Šećerbegoviću, koje je vaše lično mišljenje? Ko je bolji za Bosnu i Hercegovinu, ali evo generalno i za svijet? Biden ili Trump? Pa jasno je da za mene da je to Biden. Sada kad se govori o Bosni i Hercegovini, trebam tu biti veoma objektivan. Trebamo se pitati šta je Biden učinio za Bosnu i Hercegovini zadnjih skoro četiri godine. Mi smo očekivali mnogo više. Ja kad sam bio u funkciji ministra i ambasadora, imao sam kontakte, pošto su drugi, razumili smo ne samo da je on zvao sebe kao prijatelj Bosne i Hercegovine, nego on je bio jedan ključni čovjek koji je doveo, da kažem, nove demokratske države kao Poljska, Litvanija i tako dalje. Njih je on doveo bliže zapadu. Zapravo, on je upotrebljavao NATO i NATO članstvo kao isto vrsta instigacije da ulaze u evropsku zajednicu. One stvari koje su veoma ključne za Bosnu i Hercegovinu. Jeste ova administracija Americi na neki način, da kažem, kaznila one ljude koji u Republike Srpskoj pokušaju da koče put naprijed. Ali nije to pitanje koga će kazniti. Pitanje šta možete učiniti za većinu građana Bosne i Hercegovine dok dalje čekaju 30 godina iza. Da, da, da. I kad govorimo čekaju, imajte u vidu da jedan čovjek koji sam pregovarao Dayton, nisam ga pregovarao kao stalni ustav Bosne i Hercegovine. Nisam ni očekivao i niko ni očekivao da će biti Dayton 2 ili 3. Mi smo u tom momentu potpisali Dayton da smo ga razumijeli kao nešto što će dati mogućnost da Bosna transformira, zapravo da bude u tranziciji prema Evropskoj zajednici i NATO. To je bio Dayton 2. Znači, nema tu neki novi pregovor, nego to je sada pitanje ne samo u Sarajevu, nego pitanje u Briselu, u Vašingtonu, u Parizu, kako da bliže dovedu Bosnu i Hercegovinu u tu punu integraciju, jer na kraju to je nešto što je obećano u Daytonu. Da, da, da. Gospodine Šećerbegović, evo kad spominjete Dayton, jedno pitanje, pa ćemo se samo još kratko vratiti na Trumpa i Bidena. Pratite vjerovatno sve ove učestale napade na Dayton, pa čak se prije nekoliko dana spomenula i ta mogućnost ukoliko se tako nešto nastavi, pa čak i pogorša, da je moguće vraćanje na Ustav Republike Bosne i Hercegovine. Kako vi sada posmatrate iz tog ugla jednu takvu mogućnost? Pa prvo, ja ne volim Dayton. Nisam ga volio kad sam ga potpisao. On je potpisan kao nešto što će donijeti mir, bar privremeno, a dugo trebali smo onda ići dalje. Da opet ponovim, prema integraciji Evropskoj zajednici i NATO. To je predviđeno u Dayton. Ja mislim, namjera oni koji sada napadaju Dayton nije što kažu da nije dovoljno brz ili nije dostigao sve svoje ciljeve, nego što bi želi da okrenu Bosnu i Hercegovinu i možda cijelu regiju prema Moskvi ili nešto slično, Beogradu. Ko zna što su sve njihove namjere? Jasno je da oni samo hoće da sada smetaju i neće jasno da kažu šta hoće nešto drugo namjeru. Možda hoće da kažu, eto, hoćemo odcepljenje, ali nemaju nikakvu drugu viziju za neku vrstu pravde i za pravog evropskog rješenja, zapravo euroatlantskog rješenja za sve građane Bosne i Hercegovine. Jasno. Kratko, Trump, Biden, glede
stavova njihovih o Palestini i Ukrajini. Što mislite, da li se tu biračko tijelo promijenilo? Hoće li glasači zbog podrške Bajdena Izraelu u stvari da ga kazne na narednim izborima? Čuli smo što je Trump kazao glede rata Rusija i Ukrajina, da bi on tamo posao završio za jedan dan. A onda je opet s druge strane kazao kako Izrael u Gazi treba da završi posao i da ne treba da se tu zaustavi. Ja mislim jedinu stvar što je Trump završio za jednu minutu je sa gospođom Stormy Daniels. Da budemo jasni tu. Ono, sve što drugo govori, to je govor nekoga muškarca koji hoće da pokazuje sebe kao neki mačizmo čovjek. I mačizmo nije nešto što vrijedi u politici, pravoj politici. Ja znam da neki ljudi smatraju da je arogancija važna nekada u politici, jer možda se to poštuje. I vidim da sada kad se govori o Trumpu, mnogi njemu daju takvu vrstu kredita kao neko koji govori sa arogancijom. A situacija u Ukrajini, situacija u Palestini su sa neke perspektive slično, ali najvažnije su slične i prema Bosni i Hercegovini. Recimo, mnogi vaši gledalci možda nisu bili rođeni kad je bio rat u Bosni i Hercegovini. Mi sebi nikada nismo dali pravo da govorimo o ljudima srpske nacionalnosti, kao što sada gospodin Netanjahu daje sebi pravo da govori o Palestincima. Mi smo smatrali da su ti svi naši građani i čak znamo da smo imali mnoge prijatelje, mnoge hrabre ljude u Beogradu i nismo poštovali i zahvalili se njima. Važno je da se vidi neka takva perspektiva, ja mislim sada u Palestini i Izraelu. Mene nije pitanje jesu Izraelci i Palestinci viši prijatelji Amerike ili Bosne i Hercegovine. Meni je važno da se vidi neka vrsta rješenja koja može da se drži, koja ima neke vrste pravde iza sebe. I ovakva situacija ne može. I sigurno ne može da se drži ovakva situacija u Palestini dok se govori o drugom. Bilo to sa neke strane Hamas ili Palestinci, bilo to sa neke strane desničari Izraelu, kao da drugi nemaju, da ne pripadaju toj zemlji, da nemaju prava, da nemaju ni čak prava pod Ujedinjenih nacija i Convention on Human Rights. Da. Kad se radi o Ukrajinu, ja sam često spomenuo da je Bosna i Hercegovina bila prvi Ukrajin. A problem je da mnogi su želi da protumače da je Bosna i Hercegovina bila etnički ili vjerski rat. Da baš eto, mi smo svi druge mrzili. I to je dalo ne samo nekima u Beogradu ili Banja Luci, čak i možda i u Zagrebu, mogućnost da odbacuju neko evropsko, euroatlantsko rješenje za Bosnu i Hercegovinu i da stavljaju svu odgovornost na plemena, što su oni želi da zove u ovoj regiji, svi mrze sve, nego je dalo i mogućnost nekima u Washingtonu, u Berlinu, u Brislu, u Parizu, u Londonu, da opravdaju ovakav Dayton i koji dalje traje. Kako kaže, Dayton je možda bio potreban. Ja sam ga potpisao jer smatrao sam kako je predsjednik Izetbegović u to vrijeme prenio, loš mir je bolji nego dobar rat. Jer na kraju za dobar rat mnogi dobri ljudi trebaju platiti sa životom sa tim. Yes. Ali sad je vrijeme da se ide dalje od toga i vrijeme je da se odbije taj govor o nekom plemenskom ili vjerskom ratu u Bosni i Hercegovini. Mi smo bili prvi Ukrajin. Zato je važno za Bosnu i Hercegovinu kako se Ukrajin riješi. Danas ste vi govorili šta se je dešavalo u Ukrajinu, da je jedna bolnica bila žrtva. Ljudi koji se sjećaju toga znamo da je to bilo dnevna situacija u Bosni i Hercegovini. Zato trebamo zapamtiti da je Bosna i Hercegovina prošla kroz gori rat
ali bojim se da prolazi sada još i kroz gori mir od kojega Ukraine može da očekuje. Da, ono što se trenutno događa na tlu Evrope i na Bliskom istoku, događalo se 92. i 95. u Bosni i Hercegovini. Za dva dana se obilježava 29. godišnjica genocida u Srebrenici. Ovoga puta će to biti nešto malo drugačije, jer je usvojena rezolucija o genocidu u Srebrenici u UN-u i nekako širom svijeta se očekuju razni događaji, ali koji će na primjer način se prisjetiti svega toga što se događalo tamo u julu 95. godine. Prvi put u sali Generalne skupštine UN-a, gdje ste svojevremeno i vi bili naš ambasador. Koliko je to važno? Ja mislim da jeste važno i želim da čestitam oni koji su učestvovali u tome. Ja na kraju nije to bio lak posao. Ali da vas posjetim da prvi put kad se je Srebrenica spomenula u odgovornost, u pitanju odgovornosti Ujedinjenih nacija i oni koji su učinili taj zločin, taj genocid, to je bilo već u moje vrijeme i kad bar dio predsjedništva u Bosni i Hercegovini pokušao da to nekako zaustavi. Mi smo tražili istragu šta je to desilo se u Srebrenici i kako je došlo da jedna zona koja je trebala da bude pod protekcijom ne samo jedne nacije, nego NATO. I bilo je 8 zahtjeva da NATO zaustavi taj napad na Srebrenicu i 8 puta nije bilo odgovora. Zato kad govorimo o Srebrenici, trebamo zapamtiti ne samo one koji su direktno učestvovali u tim ubistvima, u tom genocidu, nego oni koji su to na kraju ili omogućili i pustili, čak možda neki su i smatrali to kao nešto potrebno da bi došlo do neke realizacije novih činjenica na terenu koji bi omogućilo Dayton. Recimo, ja sam bio pod velikim pritiskom prije što se Srebrenica desila, da se Srebrenica zamijeni kao teritorija sa nekim mjestima oko Sarajeva ili drugim mjestima u Bosni. I bio sam za istim pritiskom o Žepi i isti pritisak kad se radilo o Goražde. Jedino zašto Goražde se nije tako prošla, jer na kraju prvo oni koji su branili Goražde imali su više sredstva, a drugo što u jednom momentu došlo je do realizacije koliko su platili obični građani, da kažem, žrtve Srebrenice i da je to bila sramota zapadnog svijeta, da oni su to dozvolili. Jer najmanje su to dozvolili, jer su znali koje su namjere bile, možda ne sve ta ubistva, ali znali su šta Mladić i njegova kompanija su sve mogli da učinu, jer na kraju Srebrenica nije bila prva žrtva. Bile su mnogo drugih mjesta oko Bosne i Hercegovine i neke su čak imale veći broj žrtva i gdje su bili i žena i djece koji su platili tu cijenu. Najveću žrtvu, da. S druge strane, nemamo tu katarzu i priznavanje istine od Srbije, od RS-a, odnosno njihovih zvaničnika. Šta mislite, hoće li se to nekada u budućnosti promijeniti i ima li pomaka na ovim prostorima dok se to ne dogodi? Teško je. Vidimo da je Njemačka postala lider u Europi kad je priznala svoju odgovornost što se je desilo u Drugom svjetskom ratu. Ja mislim to je jedan dobar put koja bi Beograd i Banja Luka trebali da možda pregledaju. Znam da mnogi ljudi iz Srbije i RS-u priznaju tu odgovornost, da kažem, vlasti u Beogradu i Banja Luci zapravo pale u to vrijeme. Ne govorimo o kolektivnoj odgovornosti, ali oni koji su nasljeđuju vlast u Beogradu, koji nasljeđuju vlast u Banja Luci, imaju odgovornost da to priznaju. Ne u ime srpskog naroda,
nego u ime onih koji su bili na vlast prije njih u istim tim funkcijama. Zato to je veoma važno. Oni bi nekada želili da nekako zbunu situaciju da govore o kolektivnoj odgovornosti. Ne, ne. To nije kolektivna odgovornost, to je priznanje onih vlasti. I na kraju možemo kazati da možda situacija ni u Beogradu, ni u Banja Luci nije u redu kad se radi o demokraciji, kad se radi o punoj slobodi, dok neki na vlasti ne znaju da budu posve sigurni u svojoj riječi da kažu jeste, oni koji su došli prije nas su bili odgovorni za to i sada bi želi novi put zajedno sa Bosnom i Hercegovinom i drugim zemljama regije prema Evropi i ako Bog da prema NATO. Iako sada razumijem da možda neki ne bi želi da idu u NATO, ali vidimo jasno da što se dešava danas u Kremlinu nije neki put naprijed. I zato znamo da imamo mnoge pravoslavne zemlje, zapravo sa većinom državljanstva pravoslavcima, da su dio NATO-a i veoma važni dio NATO-a. I mi bi isto želi da budemo zajedno sa njima kao partneri, kao svim drugim europskim zemljama i zapravo euroatlantskim zemljama. Da, evo dok mi govorimo o priznavanju istine, s druge strane imamo mnoštvo novih provokacija, pogotovo na dnevnom nivou. Je li članstvo u Evropskoj uniji i NATO luka spasa za Bosnu i Hercegovinu? Pa jeste. Prvo što je to predviđeno u Daytonu, znali smo u to vrijeme da nema neki novi put. Jer ako otvorite mogućnost da mnogi drugi preuzmu pregovore o nekim Dayton 2 ili Dayton 3, znamo što će biti prva tema, a to je odcepljenje, bar jedan dio Bosne i Hercegovine, znači da se nagradi taj genocid, a drugo da ostavljiš Bosnu i Hercegovinu u jednoj isto lošoj situaciji, ja mislim lošije nego danas. A drugo da vam iskreno kažem, ne znam da Bad Washington ovakav kakav jeste Bad i Evropa kakva jeste, želila bi da baš daje odcepljenje. Prvo to bi prilo priznanje da je Dayton neuspješan i to je njima jako važno da govore o uspjehu Daytona, baš simbolično. A drugo, onda će opet početi da govoru o nekom muslimanskom ekstremizmu u Bosni i Hercegovini, na kraju koji će se oni bojiti da neće doći do toga taman što nalazi se Bosna i Hercegovina sve više manja i sve više stegnuta sa svih strana. Zato njihova vizija nije podjeljenje Bosne i Hercegovine. Ako zna kako bi to izgledalo ako neko kao Trump ili Le Pen dođu na moć, jer njihov projekat je posle drugačije perspektive. Ja sam to već nekoliko godina zvao, ali oni jasno sada isto od sebe spomenu u kontekstu kršćanskog nacionalizma. I šta to znači za Evropu, za Ameriku, za slobodu, za otvorenu zajednicu? Mi smo to sačuvali u vrijeme rata, a sada neki bi želili da to usvoje kao njihov cilj. Ali oni su uvijek tu bili, kao što su bili u bivšoj Jugoslaviji. Jedino što sada oni mogu da izađu otvoreno i da sebe pokazuju i da tražu što smo znali da hoće. Ali žao mi je da kažem da u svakoj zemlji, s koje god vjere, i vi uvijek imate te ljude koji hoće da kažu mi smo bolji nego drugi i na kraju kako objasnite druge može biti po vjeri, a može biti po političkoj stranci, a može na kraju biti samo što su drugačiji. Zato po meni je veoma važno da se čuva od onih koji tražu nešto zajedničko sa tobom, sa glasačima, po glavnom rezonu da su oni da su drugi drugačiji i trebamo nekako njih savladati.
Da, gospodine Šećerbegoviću, mnogi su stava da je Bosna i Hercegovina daleko od evropske porodice, ali evo za euroatlantske integracije se pitaju i oni koji svakodnevno rade protiv Bosne i Hercegovine. Kako se s tim izboriti? Molim vas, imamo 40 sekundi još samo vremena. Pa prvo mogu samo da vam kažem, nije to baš uvijek u istim državama slično. Ne pita se šta tražu oni i Ukrajinu, koji su na drugoj strani. I na kraju, dugo se nije pitalo kad se radi o pitanju Kipra, gdje imamo 1/3 stanovništva koje na kraju pripada Evropskoj zajednici, iako oni na kraju nemaju evropske pasoše. Zato ima svakakva mogućnost da se to dogovori, a ne treba se to upravljavati kao način da oni koji su protiv imaju veto. Kad njima daje sveto, oni će ga upotrebiti. Da. Gospodine Šećerbegoviću, hvala velika za ovaj razgovor. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledalci, za pažnju. Gledajte nas i sutra. Novosti pratite na portalu hayat.ba. Doviđenja.